Ja mislim da je Europska unija i osnovana sa razlozima nekim koje mi tek sada dokučujemo, a to je da par država vlada, a mi drugi da budemo čisto pokrajine u toj državi, a kad god nešto je stvoreno na krivim planovima, prije kasnije imat ćemo problema. A što to znači male države se bude? Oni sada traže Europu po uzoru na Ujedinjene Američke Države. Znači jedna država, a mi znamo ako to dođe do jedne države, da mi male državice nećemo moći ništa, bit ćemo statisti, bit ćemo regije. I zato male države konačno uviđaju što se događa. Dakle, to nije ona Europa koju smo mi mislili da će biti ravnopravnih država članica, gdje imat ćemo svoje ja i moćemo razgovarati se i dogovarati, a ne samo dolaziti u Bruxelles po svoje mišljenje. A ako veliki igrači žele da Europa opstane, onda moraju sa svim državama članicama razgovarati ravnopravno, zaključila je Tomašić. E, no mi pitamo, ima li Hrvatska uopće snagu i umijeće biti stvarno ravnopravna? Mi zapravo ne znamo ni sami što hoćemo, što tražimo. To smo vidjeli i po predpristupnim fondovima i po ovim fondovima sada koji se nude. Mi smo mogli doista do sada pokrenuti naše gospodarstvo i hodati okolo uzdignute glave. To nismo postigli, još uvijek smo nekakvi prosjeci i molimo za handout, a oni koji su u takvom stanju, oni baš ne mogu svoje mišljenje nametati drugima.